evo u našoj nadležnosti svih jedinica lokalnih samouprava jeste i popis stanovništva 2022. Popis stanovništva organizuje Republički zavod za statistiku. Isti se finansira delom iz budžeta Republike Srbije, delom iz budžeta sredstava Evropske unije, koja je naravno zahtevala da se poštuju sve procedure i standardi za popis. Popis se sprovodi u periodu od 1. oktobra do 31. oktobra ove godine i neka specifičnost za ovaj popis u odnosu na raniji pre 11 godina jeste da se prvi put uvode elektronski upitnici, znači umesto papirnih sada imamo elektronsku formu upitnika, metod i dalje ostaje isti od vrata do vrata, znači popisivači će izvršiti obilazak terena tokom mesec dana zajedno sa instruktorima. Svaki izabrani instruktor imaće po 7 popisivača. Ukupno za grad Pirot mi smo dobili broj od 102 popisivača i 14 instruktora. Znači ukupno 116 lica biće direktno uključeno u popisu, a ovako indirektno imamo i neke pomoćne radnike za razne materijalne administrativne poslove koje prate celokupnu proceduru popisa, tako da smo i ta lica angažovali i završili. Imamo računovođu, na primjer, koji će raditi sve isplate popisivačima i instruktorima u skladu sa finansijskim uputstvom koje smo dobili. Takođe su nam sredstva prebačena na namenski račun, odakle plaćamo, vršimo sve isplate u skladu sa uputstvom. Mi smo u gradu u Pirotu još početkom juna meseca startovali sa prvim radnjama u vezi popisa stanovništva, time što smo oformili popisnu komisiju za naš grad Pirot. Popisnu komisiju čine 5 člana i popisna komisija naravno radi po uputstvima dobijenim od strane Republičkog zavoda za statistiku. Ove nedelje, tačno od ponedeljka do petka, u tehničkoj školi održavaju se obuke za izabrane instruktore. Oni su izabrani po proceduri, znači sprovedeno je testiranje na laptopovima i oni su rangirani u skladu sa svim smernicama od strane Republičkog zavoda za statistiku, tako da oni trenutno imaju tu obuku. A takođe u petak je izašao i javni poziv za sve popisivače, znači za sve zainteresovane popisivače koji žele da učestvuju u popisu. Isti se nalazi na našem sajtu i na sajtu Zavoda za statistiku, znači stoji javni poziv, ko ima pravo, šta je potrebno dokumentacije, sva uputstva možete naći tamo. Znači u narednom periodu nama predstoji da primimo tu dokumentaciju, da testiramo sve kandidate sa liste i na kraju izaberemo popisivače. Opet nakon toga izabrani popisivači moraju da prođu petodnevnu obuku takođe kao i instruktori. Instruktori vrše obuku popisivačima, dodeljuju se popisni krugovi, obilaze se pre samog početka popisa se obilazi teren, instruktori obilaze sa popisivačima i kreće se u popis. Da li ste već videli, imali uvid u pitanja koje će se naći u onim anketama i na šta će nam najpre dati odgovore ta pitanja? Pa koliko sam mogla onako da prođem kroz te brojne upitnike, svašta oni tu imaju nešto da popune, ta popisnica za svakog člana porodice se popunjava i za domaćinstvo, sve oni to sad dobijaju detaljno na obukama, to su ista pitanja kao u svakom popisu, nešto je samo dodato da kažem ove godine. Uglavnom svi pitaju eto kada će biti ti preliminarni rezultati. Iz zavoda imamo informaciju da će do 30. novembra izaći preliminarni rezultati, a tek naredne godine na proleće i konačni. Dobro, bit će malo lakše s obzirom da je sada sve ovo u elektronskoj formi. Tako je, išlo se sada na manji broj popisivača u odnosu na prethodni popis. Evo informacije da je angažovano sad u ovom popisu 250 opštinskih koordinatora, 2200 instruktora i 15.000 popisivača na nivou Srbije. Znatno manji broj u odnosu na pre, naravno zbog elektronskog popisa.
U svakom slučaju, očekuje vas jedan značajan, ali obiman posao, pored svih ovih obaveza, ali dobro, ipak je nešto, popis nešto što se radi na 10 godina, mada sada malo duže, s obzirom da je malo odložen zbog korone. Tako je, brojne su aktivnosti, mi imamo rokovnik po kome postupamo, sve je predviđeno uputstvima, pratimo isto i svakodnevne instrukcije dobijemo od strane Beograda centrala.